U okviru Pirotskog kulturno-sportskog leta i ove godine biće tradicionalno organizovani turniri u malom fudbalu širom grada i okolnih sela. Sutra 1. jula od 20 sati počinje vidovdanski turnir na male golove u naselju Rogoz u organizaciji fudbalskog kluba Rongo City i mesne zajednice Rogoz pod pokroviteljstvom grada Pirota. Fond za nagrade je 60.000 dinara, a u toku turnira biće organizovan bogat kulturno-umetnički program. Organizatori očekuju oko 30 ekipa. Kako kaže Dejan Ćirić, predsednik fudbalskog kluba Rongo City, uplata za učešće na turniru je 1500 dinara po ekipi. Da kažem da je ovaj turnir bio dosta posećen prošle godine, s obzirom da ja prošle godine nisam bio predsednik kluba i nisam bio u organizaciji turnira, ali sam prisustvovao, bio sam, išao sam na turnir, tako da mislim da će ove godine biti još više posećeni, s obzirom da imamo organizovan dosta kulturno-umetnički i zabavni program. Na samom turniru biće lepih nagrada, biće dosta iznenađenja za sve prisutne na samom turniru. Dolaze nam ekipe iz Pirota, a imamo već prijeve iz susednog Dimitrovgrada. Nadamo se i očekujemo da će možda se prijavi jedna ili dve ekipe iz Babušnice i Bele Palanke. Pored ovog turnira, u okviru manifestacije Pirotsko kulturno-sportsko leto, sutra će početi i tradicionalni turnir u Poljskoj Ržani. Otvaranje turnira Mladost 2016. zakazano je za 21 sat.